kad neće milom, hoće silom. Svima onima koji su nagomilali poreski dug i mislili da će se olako izvući, neće se gledati kroz prste. U poreskoj upravi zadovoljni su naplatom dugovanja u ovoj godini, jer je veća za 23 miliona maraka u odnosu na prethodnu. Prinudna naplata, objašnjavaju, ima efekta. Prinudna naplata će naravno i dalje ići ovim tempom, vjerovatno i još žešćim tempom, pošto u januaru smo imali dosta neradnih dana. Mi očekujemo da ćemo u ovoj godini u prinudnoj naplati naplatiti više nego prethodne godine, a prethodne godine za čitavu 2014. godinu u prinudnoj naplati naplatili smo 50 miliona. Oštrije se krenulo i sa kažnjavanjem onih koji ne poštuju zakon o fiskalnim kasama. Najveći muljatori koji nisu izdavali fiskalne ili su izdavali lažne račune su ugostitelji, zatim trgovci, ali i pekari, pa su mnogima radnje zapečaćene. Prošle godine izrečene su kazne od punih milion maraka, ali kako to obično biva, cijeli iznos se nije uspio naplatiti, pa su kazne naplaćene u iznosu od samo 260 hiljada maraka. Svi su ostali postupci sudom presuđeni uslovnom kaznom. I u prošloj godini izdato je zabrana obavljanja djelatnosti za 31 objekat. Za 4 mjeseca ove godine urađeno 826 kontrola, izdano 402 prekršajna naloga na kaznu od 250.000 maraka. Za 88 objekata izrečena je zabrana rada na 15 dana. Neki su prekršaje i ponovili jer su mislili da ih inspektori neće posjetiti ponovo. Druga mjera je kazna u iznosu od 500 do 2000 maraka. Na ovaj način trebalo bi dovesti u red sve one koji nisu izdavali fiskalne račune i samim tim utajili poreze. A šta nam sve kažu građani? Treba li žestoko kažnjavati? Pa vjerovatno da treba. Što se mene tiče, treba. A da ih kazne? A to da. To da. Treba, valjda. Opravdano. Se dešavalo u kafićima da ne dobijete fiskalni račun? Pa pretežno da. U zavisnosti u klubovima, da, kafićima, ne, u zavisnosti kako kada. Iako kažnjavanje mnogi podržavaju, drugi ističu da se kola lome na malima, dok krupne ribe i dalje slobodno plivaju. Šta će biti sa preduzećem Nikola Tesla, šta će biti sa mjenicama robne kuće Boska, šta će biti sa ovim objektima koji niču po Banja Luci, a da očigledno se ne izmiruju sve obaveze prema budžetu Republike Srpske. Radi se o 100 miliona konjunitih maraka i samo pritiskanje malih preduzetnika neće donijeti tolike efekte. To je suština, trebalo biti rađeno i mnogo ranije. Poreska uprava podnijela je 25 krivičnih prijava za utaju poreza, doprinosa i ovlašćenja u privredi, čime je oštećen budžet za više od 4 miliona maraka. Ove godine dvije firme su utajile prihod u vrijednosti od skoro 2 miliona maraka.